U organizaciji Federalnog ministarstva za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata održan je sastanak sa kantonalnim ministrima i direktorima uprava za boračka pitanja. Tema sastanka bile su izmjene Federalnog zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, zakona o pravima branilaca i članova njihovih porodica, te zakon o posebnim pravima dobitnika ratnih priznanja i odlikovanja i članova njihovih porodica. Upravo o novitetima koje ovi zakoni donose kako na federalnom, tako i na kantonalnom nivou. U nastavku razgovaramo sa Aljom Bošnjakovićem, predsjednikom koordinacije Boračkih saveza armije Republike Bosne i Hercegovine. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro vama, dobro jutro svim cijenjim gledateljima televizije Tuzlanskog kantona i poseban selam i pozdrav svim braniocima Republike Bosne i Hercegovine. Recite nam za početak u kakvom je raspoloženju protekao ovaj sastanak, da li ste bili na istim talasnim dužinama i šta je konkretno dogovoreno? Pa da vam kažem, mi predstavnici Boračkih saveza nikad nismo u potpunosti na istim talasnim dužinama sa vlastima. Naravno, mi tražimo maksimum u ovim izmjenama zakona koje ste malo prije pobrojali. Mi ovaj puta nismo tražili taj maksimum, nego smo tražili da se budžet Ministarstva za boračka pitanja Vlade Federacije vrati na izvorni budžet iz 2019. godine, odnosno nerebalansirani budžet iz 2020. godine, tako da tražimo samo ono što nam je pripadalo i ništa više. Jedan od zaključaka sastanaka bilo je da se nacrt izmjena boračkih zakona budu proslijeđeni i kantonalnim nivoima na razmatranje. Očekivati je da taj dio procedure bude završen. Od pomenuta tri zakona, a ja ću dopuniti četiri su zakona, postoji zakon o prijevremenom povoljnijem penzionisanju i o tome se razgovaralo. Dakle, zakon o demobilisanim borcima se i te kako tiče svih kantona, odnosno kantonalnih vlada, jer dio prinadležnosti daju kantoni, tako da je za kantone bio interesantan taj zakon. Ovi ostali zakoni nisu vezani za kantone, isključiva su nadležnost Vlade i Federacije, tako da smo razgovarali najviše na temu zakona o demobilisanim borcima i to je dato proslijeđeno kantonima na izjašnjavanje i kazali smo da to dugo ne traje, jer mi imamo utvrđen jedan hodogram da u septembru, da do kraja septembra mjeseca sve primjedbe koje dostavi kantoni da se razmotre, zatim da Vlada Federacije se očituje o sva četiri zakona i da u oktobru mjesecu, ako Bog da, nadamo se da hoće, zakoni budu proslijeđeni u parlamentarnu proceduru, tako da mi očekujemo da primjena zakona, svih ovih zakona nabrojanih, da bude od 1.1.2022. godine. Osim izmjena federalnog zakona i u kantonalnom ministarstvu, kao što ste i sami rekli, pripremaju izmjene kantonalnog zakona koji definira prava boračke populacije. Ja predlažem da pogledamo izjavu ministra za boračka pitanja, Fedahija Ahmetovića, koji je govorio upravo o tome, pa ćemo onda prokomentirati. Prije svega, ono što želimo izmijeniti je, opće je poznato da je kantonalnim zakonom priznata egzistencijalna naknada do 23. decembra 1995. Međutim, opća demobilizacija je bila 22.4.1996. i dakle pripadnicima armije, dakle, nije obračunato negdje oko 4 mjeseca egzistencijalne naknade. I evo, namjera je ministarstva i Borački savez za Tuzlanskog kantona, koji traže svakako da se to prizna, kao u stvari ti vojnici jesu bili u to vrijeme, da se egzistencijalna naknada obračuna do kraja rata, dakle do 22.4.1996. Zatim, radi se o još nekoliko značajnih izmjena, među kojima su invalidi kojima do 60%, kojima je prestala vojna služba po osnovu
ranjavanja i oni su rješenjem vojno-ljekarske komisije proglašeni vojno nesposobnim i kao takvi oni više nisu bili pripadnici, imaju veoma mala primanja, dakle imaju primanja ispod 50% minimalne prosječne penzije u federaciji, što znači negdje ispod 170 maraka, neki dakle imaju 50 i 100, a njima dakle nije priznata ovaj ratni staž do kraja rata. Dakle, mi ćemo u narednom periodu pokušati i za te ratne vojne invalide da obezbijedimo egzistencijalnu naknadu, ali samo dakle onima invalidima koji su proglašeni vojno nesposobni po osnovu ranjavanja, isključivo samo po osnovu ranjavanja. Razmatra se mogućnost dakle uvođenja i kategorije maloljetni borci koji su bili maloljetni i nisu imali godinu ratnog staža da bi ostvarili pravo ili egzistencijalnu naknadu. Mi smo stava da trebamo prihvatiti sve maloljetne borce koji su bili do 22.4.1996. godine, jer oni naravno nisu znali kada će rat biti završen i kao takvima smatramo da treba priznati pripadnost bez obzira na mjesece koje su proveli u Armiji Republike Bosne i Hercegovine. Zatim se ide se u pravcu da se uvede i da se sufinansira i beneficije pri upisu na visokoškolske ustanove studentima, jer do sada je bila praksa da samo djeca šehida i poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i dobitnika najvećih ratnih priznanja imaju pravo na 50% beneficije pri upisu na visokoškolske ustanove, gdje su djeca demobilisanih boraca nisu imala to pravo iz razloga što to na neki način bilo regulisano federalnim zakonom, međutim nikada taj zakon nije primijenjen, tako da su ova djeca bila marginalizovana. Evo mi idemo u pravcu da i djeca demobilisanih boraca imaju pravo na beneficiju na upis u visokoškolske ustanove. Pored ovo što spremamo na federalnom nivou da se poveća invalidnina za šehijske porodice, evo mi idemo u pravcu što se tiče banjsko-klimatskog liječenja da uvedemo u pravo sve roditelje šehida i poginulih boraca da imaju pravo jednom godišnje otići u neku od banja s kojom je potpisalo Ministarstvo za boračka pitanja sporazum. Dakle, bez obzira na medicinsku dokumentaciju, sa veoma malim, sa zahtjevom da se obrate ministarstvu, da žele i da samo dokažu da su pripadnici šehijske ili populacije ili poginulog branioca. Ove izmjene svakako su, imaju za cilj poboljšanje položaja boračke populacije, ali su i znak nastavka jako dobre saradnje koju imate sa resornim kantonalnim ministarstvom. Pa pogledajte, ja inače sam poznat da ne volim baš previše hvaliti nikoga. Međutim, u istinu, ministar Fedaja Ahmetović čini velike napore da se poboljša status svih boraca kad se tiče Tuzlanskog kantona. Ja mu odajem priznanje na tome i nadam se da će uspjeti izvršiti izmjene i dopune i pravilnika i zakona o dopunskim pravima boraca na Tuzlanskom kantonu. Ja ću se zvrnuti na ovaj dio kad se tiče federalnih pravopisa. Tu kad se tiče dakle demobilisanih boraca, veoma jednostavne su dvije, tri izmjene koje su predložene i nadamo se da će biti usvojene, ako Bog da, u oba doma parlamenta federacije, a to je da pripadnici, odnosno borci iz Brčkog distrikta i Podrinja, uđu na federalni nivo finansiranja, bez obzira što su ispod 57 godina starosti, jer oni nemaju svoje kantone. I druga izmjena je također veoma bitna, a to su supruge umrlih demobilisanih boraca stariji od 57 godina i pod uslovima dakle da nemaju lična mjesečna primanja veća od polovine najniže penzije. Dakle, to je sasvim jednostavno i to je sasvim logično. I realno možemo reći. I realno, naravno. I nisu to ni tako ogromna sredstva dodatno financijska, a kad znamo da je zakon o demobilisanim borcima težak oko 50 miliona,
na godišnjem nivou, a evo 2-3 godine se primjenjuje i nijedne godine ta cifra nije u realizaciji prešla 40 miliona, znači da tu ima prostora da se to uradi. I zaista je pošteno i realno to da se uradi. Kad se tiče osnovnog zakona, mi ga tako zovemo, koji je inače najveći, finansijski najteži i tako dalje, njim su obuhvaćene inače porodice poginulih boraca i šehida i ratni vojni invalidi. Dakle, u ovom trenutku, mada smo mi evo godinu i pol dana kako radimo na izmjenama i dopunama tih zakona i mi nismo zadovoljni apsolutno dinamikom, zbog toga smo napravili onaj hodogram, tu smo u ovom trenutku najbliži da se fokusiramo samo na osnovicu. Dakle, da se obračunska osnovica u 2022. godini poveća, a da ostale izmjene i dopune radimo malo kasnije u većem miru i tako dalje. Znate, našim borcima, članovima njihovih porodica u ovom trenutku naravno da su najbitnija novčana sredstva. Tako isto kad se tiče zakona o posebnim pravima dobitnika najvećih ratnih priznanja, isto u ovom trenutku mi smo bili pripremili 4-5 izmjena članova zakona, međutim najvjerovatnije da ćemo isto koji u osnovnom zakonu u ovom trenutku razgovarati samo o osnovici. Dozvolite mi samo onaj ukratko kad se tiče tog zakona, obzirom da sam involviran u taj dio najviše, jer sam inače nosilac priznanja. Dakle, paradoksalno je, ali nek javno zna, da je naša obračunska osnovica, odnosno da smo dobitnici najvećih ratnih priznanja imali veća novčana primanja 2009. godine nego što ih imamo u 2021. godini i vjerovatno smo jedini u ovoj federaciji Bosne i Hercegovine koji 15 godina, odnosno 12 godina posle imaju onaj manja primanja. I samo mi na kraju još dozvolite kad se tiče ovog vašeg pitanja, dakle četvrti zakon, a to je zakon o prijevremenom povoljnijem penzionisanju. Tu imamo dvije veoma sitne izmjene. Ali će svakako ispraviti nepravdu kada je u pitanju i obračun boračkog staža? Apsolutno, apsolutno. Ovdje je već pokrenut taj dio jer se to tiče zakona o PIU, kad se tiče onaj bodovanja, da je svaka godina jedan bod, a ne pola boda i tako dalje, ali je interesantno ovaj zakon o prijevremenom povoljnijem penzionisanju. Dakle, želimo da naši gledaoci to znaju, naročito ratni vojni invalidi koji evo već par godina trpe izuzetnu nepravdu zbog toga što su u reviziji proglašeni invalidom ispod 60%, time su izbačeni iz penzije. Sad kad je ponovo revizija bila toga i kad su ljudi inače prešli taj procenat od 60% i ostvarili ponovo pravo na penzionisanje, zbog ograničenja datuma podnošenja zahtjeva, a to je paradoks u našem tom zakonu, oni se ne mogu vratiti, ti ljudi lagano i umiru, a da se ne mogu vratiti. Isto tako i dobitnici najvećih ratnih priznanja. Dakle, onaj ko nije podnio zahtjev u nekom određenom vremenu za penzionisanje, sad ga podnijeti ne može, tako da je to diskriminacija jednog dijela ljudi i to zaista želimo ispraviti. U suštini želite ispraviti nepravdu prema pripadnicima boračke populacije, da se svako naspram svog doprinosa u obrani zemlje bude adekvatno finansijski obezbijeđen, jer na temeljima upravo ove borbe dakle, leži samostalnost Bosne i Hercegovine. Dosta se govori i o nepravdi prema pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su uhapšeni prošle sedmice. Vi ste naravno ispred koordinacije boraca, boračkih udruženja to osudili, ali ste i pozvali sve pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine da se suzdrže od putovanja u Srbiju, s obzirom da se ne zna ko se nalazi na tim listama za hapšenja. Kad je slijedilo ovo posljednje hapšenje gospodina Vranja, za kojeg svi znamo da je častan čovjek, da nema
ništa s onim što mu se stavlja na teret. Ja sam istog dana napisao jednu reakciju prema svim medijima, naravno i prema politici našoj, gdje sam i njih pozvao i prozvao, dakle, da je ovo crvena linija ispod koje se dalje ići ne može. Hapse se ljudi koji nisu ni na kakvim potjernicama, hapse se ljudi protiv kojih je tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu, pa je povučeno ili nije procesuirano i tako dalje. Međutim, Republika Srbija ima nekakve svoje spiskove, ima svoje metode hapšenja, to je više nedopustivo, uistinu nedopustivo, ako se prisjetimo gospodina Ilije Jurišića, pa generala Divjaka, pa Ejuba Ganića, pa ovog Osmanovića i tako dalje, evo do Vranja, pa ovdje tužilaštvo u Bijeljini, posljednjem slučaju Husića i tako dalje. Zaista smo izloženi ogromnim pritiscima. Mi više, ne da ne znamo, mi znamo šta treba uraditi, ali čini mi se da naši političari ne znaju šta treba uraditi. Ovdje smo mi za reciprocitet, uistinu za reciprocitet. Mi smo ovdje da se na granicama Bosne i Hercegovine hapse ljudi iz Srbije koji su učestvovali u agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Ovdje je jedna paradoksalna situacija, ja koliko znam, a veoma dobro znam, rat se vodio na prostoru Bosne i Hercegovine, odnosno izvršena je dupla agresija na Bosnu i Hercegovinu. A danas se naši ljudi iz Bosne i Hercegovine hapse u Srbiji. U Srbiji rata nije bilo. Srbija je izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu. I u istoj toj Srbiji skrivaju se presuđeni ratni zločinci. Srbija postaje Srbiji mjesto da gdje se čuvaju oni koji su presuđeni ratni zločinci, a žrtva postaje krivac. Nekako, barem ja stičem to. U toj Srbiji je, nažalost, puno presuđenih ratnih zločinaca. Puno ljudi koji su trebali da budu procesuirani, a koji se skrivaju. Pa uzmite samo Dabića, jel tako, doktora Dabića, pa uzmite generala dosta, Pelena, dosta je takvih ljudi. Mladića i tako dalje, do najnovijeg slučaja, jel tako, ovog Đukića, generala Đukića koji je pobio tuzlansku mladost, koji se slobodno šeta po Srbiji i tako dalje. Biće prilike da govorimo naravno o svemu tome, ali evo, stiče se dojam da zapravo Srbija postaje mjesto skrivanja presuđenih ratnih zločinaca, a pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine nalaze se na sudskoj tapeti Republike Srbije. Vama se zahvaljujem na gostovanju.